Prvenstvo Republike Srpske u judou za juniore i starije pionire na Palama je otvorila ministar porodice, omladine i sporta Republike Srpske Sonja Davidović, istakavši da je ova sportska manifestacija značajna i za promociju opštine Pale i grada Istočno Sarajevo, tim prije što, kako je navela, gotovo godinu i po zbog pandemije koronavirusa nije bilo značajnih sportskih dešavanja. Danas smo ovdje na Palama, prvenstvo u judou, učestvuje oko 250 takmičara, 30 klubova iz Republike Srpske. Zaista jedna velika manifestacija, zbog toga mi jeste posebno zadovoljstvo što sam danas ovdje na Palama. Prvenstvo Republike Srpske u judou za juniore i starije pionire na Palama je organizovao judo klub Romanija Pale. Svi su se odazvali, čitava Republika Srpska se odazvala na prvenstvo Republike Srpske, što je i obaveza, naravno, ko hoće da se takmiči na prvenstvu Bosne i Hercegovine i da izlazi na međunarodna takmičenja. Predsjednik Sudijske komisije Judo Saveza Republike Srpske Ljubiša Majdov istakao je da je prvenstvo Republike Srpske u judou za juniore i starije pionire organizovano na Palama zbog odličnih uslova za održavanje ovakvih manifestacija. Pale su uvijek bile, imaju ovako predivne uslove, odličnu salu, tako da uvijek održimo to na najvišem nivou. Načelnik opštine Pale Boško Jugović izrazio je zadovoljstvo što je jedna ovako prestižna sportska manifestacija organizovana na Palama i to će, kako je istakao, značajno doprinijeti promociji i Pala i grada Istočno Sarajevo, tim prije što, kako je rekao, u uslovima pandemije ovo je jedno od prvih masovnih takmičenja kada je riječ o broju učesnika. Otvaranjem sportske dvorane u Istočnom Novom Sarajevu, definitivno grad Istočno Sarajevo i Sarajevsko-Romanijska regija zaokružuju jedan ciklus i to je potvrda da će ovo biti i grad i opština sporta mladosti. I danas se zahvaljujem prije svega tehničkom organizatoru judo klubu Romanija, zahvaljujem se resornom ministarstvu gradu Istočno Sarajevo i svima koji su bili pokrovitelji na određen način ovoga prvenstva. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić također je izrazio zadovoljstvo što u Istočnom Sarajevu sa stišavanjem pandemije zaživljavaju sportske aktivnosti. Organizovanje republičkog prvenstva u judou na Palama značajno je tim prije što je judo jedan od značajnijih borilačkih sportova koji je u Istočnom Sarajevu zastupljen u više od 10 klubova. U svim klubovima, borilačkim klubovima imamo dosta istaknutih i dobrih pojedinaca koji promovišu svoje sportove. Dovoljno je pomenuti braću Majdov, ali nikad i ne zaboraviti Rajka Kušića, koji je začetnik sport, judo začetnik, odnosno čovjek koji je najviše promovisao judo sport na području opštine Pale i samim tim na području grada Istočno Sarajevo. Jedan od učesnika republičkog judo prvenstva na Palama, Dejan Golijan, član judo kluba Randori iz Istočnog Sarajeva, kaže da se marljivo pripremao za nastup na prvenstvu. Pripremali smo se sigurno aktivno mjesec dana, radili smo bazične pripreme na jahorne 2 sedmice, zajedno s mojim trenerima Ljubšom Majdovom, Nemanjom Majdovom i Stefanom Majdovom. Pripreme su bile odlične, također Nemanja se spremao za olimpijske igre. Prvenstvo je održano u sportskoj dvorani Pekina Palama, a učestvovalo je oko 250 takmičara iz 30 klubova iz Republike Srpske.